Moje ime je Siniša Krneta, ja sam direktor Beogradske berze i radujem se što ću 8. maja imati priliku da učestvujem na Blockchain Adria Meetupu u Beogradu. Otkud Beogradska berza na ovakvom događaju? Beogradska berza i pored svih nedaća i poteškoća koje ima u svom poslovanju pokušava da nove tehnologije iskoristi za kvalitativni iskorak. Upravo blockchain je prilika koju želimo da iskoristimo time što je jedan od naših nosećih projekata faktički baziran na blockchain tehnologiji. Mi tim projektom pokušavamo da malim i srednjim preduzećima, startupima, dominantno i ne samo ipak iz oblasti IT-a, omogućimo pristup eksternim financijama. Verujem da će ova upotreba blockchaina na finansijskom tržištu biti interesantna učesnicima ovog događaja.